Za podizanje energetske efikasnosti svih javnih objekata moraju se iskoristiti svi raspoloživi resursi, poticajna sredstva svih nivoa vlasti, pomoć pri apliciranju na sredstva Evropske unije i svi privredni kapaciteti koji se bave proizvodnjom materijala namijenjenih energetskoj zaštiti kao što je stiropor. U tom pravcu danas u kompaniju Fragmat posjetila tri ministra vlade TK. Nermin Hodžić, Zlatan Muratović i Hasan Ferhatović, kako bi zajednički radili na promociji i realizaciji projekata podizanja energetske efikasnosti u ovoj fazi svih javnih objekata, prvenstveno škola. Koristimo priliku da ovaj sastanak iskoristimo za promociju i društvene potrebe, odnosno društvene odgovornosti kada je u pitanju energetska efikasnost u našim objektima. Ono što također želim da istaknem jeste mogućnost i potreba da apliciramo ne samo na sredstva koja su dostupna na budžetu vlade Tuzlanskog kantona, nego i na međunarodna sredstva. Kada su u pitanju strani fondovi, u prošloj sedmici je objavljen prvi javni poziv za projekat Interreg koji obuhvata Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. U okviru Bosne i Hercegovine 109 općina ima pravo da aplicira na ova sredstva, odnosno svi 13 općina sa područja Tuzlanskog kantona ima mogućnost da aplicira na ova sredstva. Vlada TK na sve načine pomaže energetsku efikasnost i za te namjene iz budžeta izdvaja značajna sredstva. Nismo slučajno danas u ovoj firmi. Ono što je najvažnije u ovom trenutku i što će biti zasigurno najprioritetnije u budućnosti jeste upravo energetska efikasnost, odnosno ušteda energije i utopljavanje i javnih i privatnih objekata. Prioritetno moramo u ovaj projekat uključiti sve škole, smatra ministar Zlatan Muratović. Vlada već duže vrijeme radi na projektima energetske efikasnosti. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu intenzivirati te aktivnosti. Mi zaista činimo sve kako bi naše škole, evo ja govorim resorno kada su u pitanju škole, bile dakle u puno boljem i povoljnijem stanju nego što je to danas slučaj. Kompanija Fragmat kao izuzetno društveno odgovorna kompanija koja samo u sport godišnje ulaže 150.000 maraka, spremna je biti dio svake strategije podizanja energetske efikasnosti. Jako je pozitivno da su ljudi iz vlasti prepoznali taj najveći problem ekologije. Znači, jako je dobro da su bili tu da im prezentujemo te naše dvije ideje koje vode nas kroz posao, a to su zaštita zraka, zaštita životne sredine i ušteda energije. To je nešto što bez vlasti ne može i bez svih nas ne može. Mi smo eto u toj djelatnosti i naravno da ćemo to na svakakav način podržati. Ministar Zlatan Muratović je informisan da veći dio javnih objekata u Gračanici ima urađene elaborate o energetskoj efikasnosti što je finansirala općina Gračanica. Ministar Muratović je nakon razgovora u Fragmatu obišao gimnaziju dr. Mustafa Kamarić koja također ima urađene elaborate o energetskoj efikasnosti i razgovarao sa menadžmentom škole o realizaciji ovog projekta, ali i svim ostalim specifičnostima škola kao što su gimnazije, obećavši punu pomoć kako bi ove obrazovne ustanove očuvale svoje mjesto u obrazovnom sistemu TK.